kao što ste vidjeli, ritmička gimnastika, različiti uzrasti, dosta interesovanja vlada i ove godine za ovaj sport, pošto je veoma interesantan za devojčice. Termini su svakog dana od 11 sati u Hali K, tokom trajanja božićne škole. Devojčice rade sa rekvizitima kao što su lopta, traka, čunjevi, vijača i šta sam još zabrala, obruče najvažnije. Većina devojčica ostane u našem klubu da trenira, pošto je taj sport veoma interesantan, svaki trening je poseban, radi se nešto novo, na svakom treningu neke nove stvari i zanimljive uče u radu sa rekvizitima, bez rekvizita, tako da dosta devojčica ostane u našem klubu. Kako funkcioniše klub? Stalno objavljujemo za uspehe tvojih članica, tu su razna takmičenja, razni nivoi takmičenja. Jeste, evo, već 28. januara krećemo za Sofiju, imamo međunarodni turnir u Sofiji, Olimpija Cup, to je prvo takmičenje ove godine, dok ostala takmičenja kreću marta meseca. Mi nismo stale sa našim pripremama, menjaju se koreografije, korigujemo ih u skladu sa pravilnikom, pošto se pravilnik svake godine ima neke promjene. Nastavljamo sa normalnim treninzima bez obzira na božićnu školu, tako da se nadamo da ćemo da i ove godine imamo puno medalja i da ostvarimo još veći uspeh nego prethodne godine.